Može? Ajde, može. Ne znam ti. Ti si iz Zagreba, jel tebi je kuratu? Može u... Ste tak drmali kad je bilo u Zagrebu, ono strašno. Al malo, jel, drmali se jesmo, ali nije ništa bilo. U drugom naletu je onda ovis, opet ponovno. Da ne bude opet. I kako mi je bio ovaj kad je... Može se biti. Ma, znaš što, već znamo iz Zagreba, iskustvo, nakon prvog da će i drugi doći, jel tako? Pa smo onda već ono, pripremni, jel da? Starije smo iskusni, pa... A potres je nepredvidiv, jel? Ali ako je u Zagrebu bio drugi isto jak, onda to će isto biti tako. Tamo da stanu. Da, ali onaj jedan zabav, da, meni to je da ono... Velika šteta. Ovo... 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 Ovo...